Ovim budžetom smo opredelili 12 miliona za konkursno finansiranje verskih zajednica, a na osnovu zakona o verskim zajednicima i crkvama koji deluju na teritoriji Republike Srbije. Što se tiče verskih zajednica koji su se prijavili na ovogodišnjem konkursu koje je raspisala gradska uprava, prijavila se Srpska pravoslavna crkva, odnosno Niška eparhija, sa projektima za sanaciju i adaptaciju verskih objekata na teritoriji grada Pirot. Niška eparhija je prijavila 15 ukupno projekata, komisija je zasedala, pet projekata je odbila, tri zbog nepotpune dokumentacije, dva zbog prevelikog finansijskog iznosa za sanaciju pojedinih crkava u ruralnim sredinama i predložila je gradonačelniku da donese odluku da se prihvate 10 projekata za što rekonstrukciju, što sanaciju ili adaptaciju verskih objekata na teritoriji grada Pirot. Tri objekta su prošla koje su u samom, tri projekta su prošle koje su u samom gradu. Jedan od najznačajnijih projekata, radi se o restauraciji i konzervaciji ikonostasa i tu je opredeljena suma od 6 miliona 903 hiljade dinara. To je treća faza restauracije i konzervacije ikonostasa koji je star više od 150 godina i po kulturno-istorijskoj vrednosti je vrlo značajan ikonostas, ne samo u gradu i ovom delu Srbije, odnosno na teritoriji Niške eparhije, već i po kulturno-istorijskom nasljeđu je vrlo značajan i za Republiku Srbiju. Ostala dva projekta koje su prošle u gradu su završni radovi na parohijskom domu u Tijabarskoj crkvi i treći projekat koji je prošao u gradu su radovi na tremovima i nadstrešnici u Pazarskoj crkvi. Što se tiče projekata u ruralnim sredinama, odnosno u selima, prošlo je 7 projekata, finansijski sufinansirajući iznose od 130 do 250 hiljada dinara i radi se o sanaciji i adaptaciji verskih objekata ili dvorišta ili zvonika oko crkava. U pitanju su projekti u Krupcu, Petrovcu, Kosturu, u selu Gradašnica gde se radi druga faza sanacije adaptacije tog verskog objekta i takođe prošli su projekti na sanaciji adaptacije u selu Slavinja, u selu Rudinje i u selu Vranište.